Lijepo vrijeme od velikog je značaja za majstore koji se trude da mještani iznad naselja Šutenovac i Mur što prije dobiju svoju džamiju. Danas je izlivena prva ploča, nakon čega će se, ukoliko vrijeme dozvoli, raditi još jedan sprat. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Novi Pazar, dr. Enver Efendi Omerović, naglasio da su zadovoljni izvođenjem dosadašnjih radova. Vi znate da u ovom periodu je jako bilo osjetljivo zbog sveopćeg stanja koje se nalazimo sa bolešću koronom, ali i pored korone i pored ovih svih iskušenja mi smo uspjeli da dođemo do ovog stepena. Naravno, ovo je radost sviju nas muslimana, radost i Medžlisa islamske zajednice Novi Pazar, a prvenstveno naravno radost ovog dijela našeg lijepog grada, gdje će i tekako ova džamija ulepšati i biti ponos svi u nas muslimana koji žive na ovim prostorima. Iz džematskog odbora poručili da se veliki rezultati mogu napraviti samo ukoliko se radi složno i sa istim ciljem. Dobro teku radovi, baš smo zadovoljni dosada i već do ploče danas smo i stigli. Ko Bog da sad nastavljamo gore zidanje i dalje da idemo. 40 kuća ovdje, mi smo bez džamije bili baš za našu djecu i za nas, to je veliko zadovoljstvo. Pa hvala Bogu, ima sloge, radu, svi smo tu, svi smo veseli. Šef građevinske službe Mešijata islamske zajednice u Srbiji istakao da je zadovoljen odzivom džematlija koji žele da pomognu, naglašavajući da je odrađen prizemni dio te da će se u narednom periodu nastaviti sa radovima. Produžili smo se sad sa bodem dekom još 7 metara, tako da smo uokvirili džamijski deo koji će u osnovici biti 12 puta 12 za jednu seosku džamiju, jako dobar i veliki prostor. Hvala Allahu, sve ide po planu, Allahu hvala, i vrijeme nam ide na ruku, pošto već vidimo da je ovo kraj mjeseca oktobra, tako da se nadamo da ćemo, ako ne vrijeme posluži, još jedan sprat odraditi prije snijega. Kamen temeljac za džamiju na Murskom brdu položen je u junu ove godine.